Hranljiva i lekovita vrednost meda je od davnina poznata. Svojim svojstvima med podstiče vitalne procese i jača prirodne odbrambene sposobnosti našeg organizma. Predstavlja jedan vektor čijim se konzumiranjem polen iz prirode prenosi u organizam čoveka. Ukoliko koristimo med u određenom dužem periodu, na neki način radimo prirodnu vakcinaciju iz razloga što polen sa područja gdje živimo unosimo i kroz med, pa se organizam sprema i formira imuni odgovor na sve što može da dođe do njega iz vazduha. Zbog toga je ključno da potrošači koriste med sa područja gdje žive, jer na taj način dolaze u kontakt sa svim onim što postoji u vazduhu. Za kilogram livadskog meda treba izdvojiti 800, a za bagremovu 900 dinara. Proizvođači kažu da se med kupuje manje na pijaci usled velike ponude u supermarketima. Bagrem livada, lipa, ona je jedan od većih antibiotskih svojstava, ima lipa za prehlade i tako nešto, ali malo ko to zna, onaj koji zna normalno uzima i lipu. Malo je aromatičnog ukusa, ali to je karakteristika tog meda. Prejutarnje kafe i čaja, med, pa onda skuvam čaj, pa med, pa i tako. I dosta puta tako mažem malo na hleb kad mi se traži nešto slatko. Uz rakiju, uz čaj, uz sve. A bagrema med najbolji. Svako izra pojedno kroz čicu meda i sa punom čašom vode, to svako izra uzima. Ovaj pčelinji proizvod bi trebalo da se konzumira svakodnevno, a ukoliko neko smatra da je alergičan na med, on je u stvari preosjetljiv na sve što ga okružuje iz vazduha. Unošenjem manjih količina na duži period, med će pomoći razvoju imunog sistema i smanjenju alergija. To je supstanca koja ima obilje različitih kompleksnih šećera, određeni udeo jednostavnih šećera, dosta minerala, određeni udeo proteina, oplemenjene polenovim zrnima, pa sam po sebi kao osnova predstavlja izuzetno hranljivu materiju i pomaže razvoju imunog odgovora. 1 gram meda na kilogram telesne težine jeste optimalna dnevna količina koju treba da unesemo u organizam, jer med je hrana i lek.